Mjera koju su inicirali republikanci u Kongresu je usvojena sa 221 glasom za naspram 212 protiv. Republikanci kažu da je ovo izglasavanje važan korak unaprijed u njihovoj mjesecima dugoj istrazi o navodno ilegalnim poslovima Huntera Bajdena. Ovo je već stara priča, dobro poznata. Imate političara koji vuče određene poteze u financijsku korist svoje porodice, a onda se to pokušava sakriti. Jučerašnja odluka Kongresa daje republikancima mnogo veću ovlast da pristupe raznim brojnim dokumentima i drugim dokazima neophodnim za istragu. Sasvim je jasno da Bijela kuća čini sve da obstruira našu istragu, no današnja poruka je jasna i glasna i očekujemo da joj se administracija prilagodi. No, Bijela kuća saopćava da je već odgovorila zahtjevima republikanaca. 100, pages of Već smo im dali stotinu hiljada stranica raznih dokumentata, sje dok su ispitivali 40 sati, no svi ti dokumenti i svi ti ljudi s kojima su razgovarali su u stvari negirali lažne navode i to nekoliko puta. Trebali bi umjesto toga raditi svoj posao za narod. Hunter Biden je odbio naredbu republikanskih kongresmena da odgovara na njihova pitanja na zatvorenoj sjednici planiranoj za jučer, rekavši da će odgovarati na pitanja isključivo javno i dodao kako nikada nije imao nikakve koristi od političkih veza i političke moći svog oca. Bio sam jako ovisan o drogama i to vrijeme sam bio totalno finansijski neodgovoran, ali tvrditi da je to osnova za proces opoziva predsjednika je potpuni absurd. To je besramno. Nema dokaza kojima bi se potvrdili navodi da je moj otac bio finansijski uključen u moje poslove. Anketa koju je provela grupa Morning Consult ovog mjeseca pokazuje da 44% Amerikanaca podržava istragu koja bi vodila opozivu, dok je 40% građana protiv toga. Demokrate u Kongresu tvrde da je cijela priča politički motivirana pred predstojeće predsjedničke izbore. Republikanci će učiniti sve kako bi osigurali da Donald Trump bude ponovo izabran. Znamo mi da on stoji iza cijelog ovog procesa. Predsjedavajući zastupničkog doma, Mike Johnson nije, kako se čini, voljan da se istinski krene u proces opoziva predsjednika Bajdena. Republikanci, naime, imaju malu većinu u zastupničkom domu, a opoziv predsjednika bi mogao imati nepovoljne posljedice po mnoge kongresmene koji predstavljaju distrikte glasača miješanjih političkih opredjeljenja.